Ni namještanje fudbalskih rezultata u Italiji nije moglo da prođe bez Crnogoraca. Zbog velike afere u Italiji iza rešetaka se našlo 30 osoba, među kojima i poznati fudbaleri. Ono što do sada nismo znali jeste podatak da se na spisku osumnjičenih za sportske prevare našao i jedan Crnogorac. Naša je pretpostavka da ta kriminalna organizacija ima svoj vrh veoma daleko, tačnije u Singapuru. Također, što se tiče samih učesnika u toj kriminalnoj organizaciji, imamo saznanje da ima više učesnika sa Balkana, među njime i jedan crnogorski državljanin. Prvi čovjek italijanske policije diplomatski je izbjegao da izgovori konkretno ime. Crnogorskog državljanina već poznajete, ali u okviru istrage koja se odnosi na cijeli niz italijanskih i državljana drugih zemalja, čiji će identitet uskoro biti dostupan. Ovaj, kao i svi drugi kriminalci koje potražuje Italija, ukoliko se uhapse u Crnoj Gori, uskoro bi mogli biti izručeni Italiji. Ma, noi abbiamo un... Što se tiče sporazuma o ekstradiciji, to je nešto što se tiče Ministarstva pravde dvije zemlje, znači oni su nadležni za taj dio, ali mi smo u svakom slučaju već krenuli u tom pravcu i potpisat ćemo uskoro, ako već nismo, takav sporazum sa svim susjednim zemljama. O uzroku smrti Vitomira Bajića, koji je pronađen mrtav u italijanskom zatvoru, šef italijanske policije nije mogao da govori, ističući da je istraga u toku. Prvi čovjek italijanske policije kaže da je saradnja sa crnogorskom policijom na izuzetnom nivou, zbog čega vjeruje da će dovesti do još boljih rezultata.